Rano jutro su u prijedorskom naselju Pećani iz vatrenog oružja ubijen je načelnik sektora kriminalističke policije Prijedor Radenko Bašić. Prema nezvaničnim informacijama, Bašić je krenuo na posao kada mu je u leđa pucao nepoznati počinilac. Direktor policije RS-a Siniša Kostrešević poručuje da će policija prevrnuti svaki kamen, ali da ovaj slučaj neće ostati neriješen. Više osoba je već privedeno, a kako je Kostrešević kazao, Radenko Bašić je bio čestit policajac i veliki profesionalac. Takvi uvijek smetaju. Jutro u Bosni i Hercegovini je osvanulo ne tako lijepo. Od strane nepoznate osobe iz vatrenog oružja ubijen je načelnik sektora kriminalističke policije Prijedor Radenko Bašić. Grad je odmah blokiran. Pojačane su kontrole motornih vozila i legitimacije stanovništva, a pretresi se vrše i u Banjoj Luci. Iako nema zvaničnih informacija, spekuliše se da je ubijeni policijski službenik danas krenuo pješke na posao, te da je u njega pucano s leđa. Radenko je ubijen samo godinu dana prije odlaska u zasluženu penziju, a direktor policije RS-a poručuje da će prevrnuti svaki kamen, te da je već dosta ljudi privedeno. Napad na policiju, napad na državu. Kao što svi Prijedorčani znaju, svi građani ovog grada, radi se o jednom vrlo, vrlo čestitom policajcu, jednom velikom profesionalcu. Teško je pričati o tome. Ja vam samo mogu reći da su svi kapaciteti stavljeni na raspolaganje. Uprava za organizaciju kriminalitet zajedno s Policijskom upravom Prijedor radi maksimalno na rasvjetljavanju ovog krivičnog djela pod nadzorom posebnog odjeljenja Republičkog javnog tužilaštva. Pored policije Republike Srpske i sve druge bezbjednosti agencije u Bosni i Hercegovini, a i u regionu su alarmirane, stavljene su na raspolaganju svi policijski i istražni resursi, tako da uradit ćemo sve, prevrnut ćemo svaki kamen, ali ovaj događaj neće sigurno ostati neriješen. Reagovao je i Dragan Lukač, kazavši da je ubistvo policajca napad na cijelu policiju. Izgubili smo velikog profesionalca i velikog čovjeka. Ovaj napad je napad na cijelu policiju RS-a i učinit ćemo sve u svojoj moći da izvršilac ovog krivičnog dijela bude pronađen. Radenko Bašić očigledno je nekom zasmetao. U jednom od posljednjih medijskih istupa Bašić je na redovnoj preskonferenciji u policijskoj upravi Prijedor govorio o stopi kriminaliteta i borbi protiv opojnih droga. Policijska uprava Prijedor je tokom februara imala 92% rasvjetljenosti krivičnih dijela, a akcenat stavljen je i na akcije Talijan, vakcina, uplatnica. Dokad će u Bosni i Hercegovini stradati ljudi koji odgovorno rade svoj posao i kada će se ovakvim situacijama konačno stati u kraj? Nadamo se da rješavanje ovog ubistva neće trajati tako dugo kao rješavanje ubistva sarajevskih policajaca.